Todor Radulović i Uroš Živanović, mladi harmonikaši i učenici muzičke škole Marko Tajčević, osvojili su prva mesta u svojim kategorijama na 15. internacionalnom takmičenju mladih muzičara koje je održano u Lazarevcu. Uspesi mladih harmonikaša delo su talenta, ali i napornog i predanog rada, kaže njihov profesor harmonike Marko Dražić. Ti mnogobrojni nastupi koji su prisutni u toku školske godine, a ta takmičenja kao kruna tog nekog, da kažem, mog rada sa njima i prosto kad se ostvari neki rezultat koji je to vredan pomena, daje meni za pravo da kažem da oni i te kako vole taj instrument. Ovi mladi i talentovani muzičari na potpuno nov način promovisali su svoju školu i instrument zahvaljujući kojem su i ostvarili zapažene rezultate. Taj instrument dobija na značaju obzirom da ga karakterišu kao instrument koji se pojavljuje samo na nekim, da kažem, vezuje se uopšte za sviranje narodne muzike, ali daleko od toga on je jako jedan kompleksan instrument, inače zovu ga i mali orkestar. Pored učenika i profesor harmonike Marko Dražić također je dobitnik brojnih nagrada koje je osvojio sa svojim sastavom Trio Ars Futura. Trio Ars Futura je sastav sastavljen od tri profesora harmonike, Vasilije Stamenković iz Leskovca, Vasiljević Toskić Damir i Rume i ja iz Lazarevca. Sastav postoji od 2015. godine i aktivno svira kako na koncertima, tako i na takmičenjima. Predstavlja se u tom nekom takmičarskom segmentu i prošle godine smo ostvarili veoma zapažene rezultate. Na dva takmičenja smo osvojili laureatske nagrade i na jednom takmičenju koje je u inostranstvu, u Gljeviku, osvojili drugu nagradu. Harmonika je instrument sa širokim spektrom mogućnosti, kaže ovaj profesor harmonike i ovom prilikom poziva sve zainteresovane da dođu, probaju i ukoliko zavole da počnu da sviraju harmoniku.